U Banja Luci je nastavljena redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Izvještava Vlada Šušak. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske nastavljena je minutom šutnje u počast poginulim građanima Srbije koji su izgubili živote u nesreći koja se dogodila u Novom Sadu padom nadstrešnice železničkoj stanici. Inače, poslanici su nastavili raspravu o izvještaju o radu Glavne službe za reviziju javnog sektora i izvještaju o konsolidovanim finansijskim izvještajima korisnika budžeta za prošlu godinu. Glavni revizor Jovo Radukić ranije je saopštio da je ovaj izvještaj dobio mišljenje sa rezervom. Poslanicima je preostala i rasprava o izvještaju o radu Komisije za sukob interesa, izvještaj ombudsmana Bosne i Hercegovine o stanju ustanova za smještaj osoba sa intelektualnim i mentalnim poteškoćama. Raspravljat će se i o stanju duga Republike Srpske zaključno sa prošlom godinom, a nakon toga poslanici će glasati o svim tačkama 11. redovne sjednice Narodne skupštine. To uključuje i glasanje o izmjenama zakona o grbu, zastavi i himni, izmjeni krivičnog zakona te zakon o zaštiti lica koje prijavljuju korupciju, koji su izazvali ozbiljnije polemike u proteklim danima. Više detalja u narednim izvještajima sa sjednice Narodne skupštine.